Banka Poštanska štedionica već 96 godina u kontinuitetu pruža finansijske usluge građanima Srbije, što je čini institucijom za ponos. U centru pažnje su uvek interesi klijenata, a sve u cilju povećanja kvaliteta i ponude usluga koje banka nudi. Posebna pažnja je posvećena našim najstarijim građanima, a podatak da čak preko 600.000 penzionera svoje penzije prima upravo preko Banke Poštanska štedionica čini apsolutnim liderom u zemlji u tom pogledu. Banka Poštanska štedionica, kao što je poznato, ima specifične odnose u odnosu na penzionere, koji su bazirani pre svega na principu 2P, to je poverenje i poštovanje. Ono što mi ostvarujemo oko obostrani interes, ostvaruje se da 600.000 penzionera prima penziju preko Banke Poštanske štedionice, a mi smo za uzvrat njima omogućili proizvode kao što je penziju napred, da 5 dana ranije mogu da podignu svoju penziju. I ono što je takođe karakteristično, a to je da sa ovim širenjem mreže budemo što više dostupni penzionerima. Udržavanje tekućih računa za penzionere, koji su najverniji klijenti banke, najpovoljniji u Srbiji. Izlazeći u susret svojim klijentima koji penzije primaju na tekuće račune Banke Poštanska štedionica, naknade za udržavanje tih računa sada su snižene na samo 70, odnosno 90 dinara na mesečnom nivou, a u zavisnosti od vrste usluge za koju su se klijenti opredelili. Bogatu paletu usluga i pogodnosti namenjenih penzionerima, Banka Poštanska štedionica predstavila je na trećem sajmu penzionera koji je održan u Nišu.